od zla, naziraj Mojsija, da odnese zapovesti Izraelcima, da odnese zapovesti Izraelcima. Također je napisao zakone svoje, Izraelju ne prestupaj naredbe moje, Izraelju ne prestupaj naredbe moje. Odvešću te u zemlju ja obećanu, koju sam obećao vernom Avramu, koju sam obećao vernom Avramu. Narod pred Sinajem Mojsija čekaše, dugo ga ne beše, narod sumnjaše, dugo ga ne beše, narod sumnjaše. Dozvaše Arona i rekoše mu, načini nam drugog Boga da služimo mu, načini nam drugog Boga da služimo mu. Kad se Mojsije vrati sa zapovestima, on ugleda jedno čudo svojim očima, on ugleda jedno čudo svojim očima. Narod ostavio živog Gospoda, Izrael se klanjaše zlatnom teletu, Izrael se klanjaše zlatnom teletu. Strašno se razgnevira, vidjelo to, razvikloče zaveta što mu dade Bog, razvikloče zaveta što mu dade Bog. Tada stavljena vrata od okola, priče meni koji ljube živog Gospoda, priče meni koji ljube živog Gospoda. Koji ne pristupiše tada Mojsiju, 3000 pogibe njih u okolu, 3000 pogibe njih u okolu. Mojsije se vrati natrag Gospodu i moli da oprosti svome narodu, i moli da oprosti svome narodu. Ako nećeš oprostiti grehe njihove, izbriši me, Gospode, iz knjige svoje, izbriši me, Gospode, iz knjige tvoje. A Gospod mu reče, čuj me, Mojsije, izbrisat ću one koji zgrešiše, izbrisat ću one koji zgrešiše. Od kamena isteši sebi ploče dve, kao što su bile one dve prve, kao što su bile one dve prve. Da napišem reči koje su bile na ovim pločama što se razbile, na ovim pločama što se razbile. Koliko do sutra o zoru ranu, da staneš predame na gor Sinaju, da staneš predame na gor Sinaju. Gospod siđe na goru u oblaku i povika glasno po imenu, i povika glasno po imenu. Gospod, Gospod, Gospod blag, Gospod milostiv, spor na gnjevi vrlo žalostiv, spor na gnjevi vrlo žalostiv. A Mojsije saže do zemlje glavu, s leđa vide Gospoda njegovu slavu, s leđa vide Gospoda njegovu slavu. Izraelju, kaješ li se ti, Gospod će ti sve oprostiti, Gospod će ti sve oprostiti.